Put, pomak ili pomeraj. Posmatrajmo dva grada, Beograd i Čačak. Da bi od Čačka došli do Beograda, moramo preći put 150 km. Vazdušnom linijom Čačak je od Beograda udaljen 102 km. Kada autom iz Čačka odemo u Beograd, mi smo prešli put 150 km, a pomak ili pomeraj je 102 km. Ovaj pomak ili pomeraj ne možemo promeniti. Rastojanje od vazdušnom linijom od Čačka do Beograda uvek će biti 102 km. A ovaj put možemo menjati, možemo ići nekim drugim putem koji je duži i onda možemo promeniti ovaj pređeni put, a pomak ili pomeraj na putu od Čačka do Beograda ne možemo promeniti. Telo se kreće iz tačke A, to je ovde, ka tački B, a zatim ka tački C. Rastojanje AB je 5 km. Rastojanje BC je 10 km. A rastojanje AC je 7 km. Odredi pređeni put i pomak. Telo je prešlo put od tačke A do tačke B i onda do tačke C. Prešlo je ovih 5 km plus ovih 10 km, to je 15 km. A pomak je ovo rastojanje od A do C, to je najkraće rastojanje od početne do krajnje tačke i pomak će iznositi 7 km. Telo iz tačke A pređe u tačku B. Rastojanje AB je 13 km. Odredi pređeni put i pomak. Pređeni put je 13 km, a pomak je isto 13 km. Ovdje zaključujemo da pređeni put i pomak mogu biti isti. Telo se kreće od tačke A ka tački B, zatim ka tački C i najkraćim putem se vraća u tačku A. Rastojanje AB je 10 km. Rastojanje BC je 7 km, a rastojanje AC je 13 km. Koliki je pređeni put? Pa kada saberemo AB, to je ovo S1, plus BC, to je S2, i plus AC, ovo rastojanje, to je S3. Znači kad saberemo sve ovo, mi ćemo dobiti ukupan pređeni put, a to će biti 30 km. Koliki je pomak? Telo je pošlo iz tačke A, ali na kraju se vratilo ponovo u tu istu tačku A i rastojanje od početnog do konačnog položaja kretanja tela je 0. Pa je pomak u ovom slučaju 0 zato što se telo vratilo u istu tačku. Telo se kreće od tačke A ka tački C, zatim se vrati u tačku B. Rastojanje AB je 10 km, a rastojanje BC je 15 km. Odredi pređeni put i pomak. Ovdje sa slike vidimo da će AC biti jednako kada saberemo ova dva. To je 25 km. Koliki je pređeni put? Telo je prešlo ovih 25 km i vratilo se u tačku B, prešlo je još 15 km i to je ukupno 40 km. Kad saberemo 25 i 15, to je 40 km. A pomak, početni položaj u tački A, konačni položaj je u tački B, rastojanje od A do B je 10 km, pa će pomak biti 10 km. Zaključak. Pomak i pomeraj su sinonimi. Pomak nije isto kao pređeni put.
Dužina dela putanje koju telo pređe za određeno vreme je pređeni put. Pomak je najkraće rastojanje od polazne do konačne tačke kretanja tela. Pomak može biti jednak pređenom putu ili manji. Nikako ne može biti veći od pređenog puta. Pomak je jednak nuli kada se telo vrati u polaznu tačku.